Grant koje Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine po odluci Vijeća ministara dodjeljuje su sredstva za stambeno zbrinjavanje, obrazovanje, zapošljavanje i zdravstvenu zaštitu Roma za 2023. godinu, podršku udruženjima nacionalnih manjina, jedinicama lokalne samouprave za implementaciju politike u suradnji sa iseljeništvom, organizacijama za osobe sa invaliditetom, organizacijama za ljudska prava u cilju promocije ljudskih prava u Bosni i Hercegovini te udruženjima porodica nestalih osoba u Bosni i Hercegovini. Svi korisnici su izabrani po javnom pozivu, morali su da ispune uslove i naravno oni korisnici koji su prije dobijali u prijašnjim godinama, oni su bili isključeni zato što smo tražili da se sredstva koja se dobijaju moraju biti opravdana. Ja sam zadovoljan što je bilo dovoljno aplikanata i tražio sam od ljudi koji su potpisali iz čitave Bosne i Hercegovine sve ove ugovore, da radi na konkretnim stvarima, da se prijavljuju i da krenu čim sredstva dođu na račun tih institucija, da krenu implementaciju. Kurtić je istakao da će insistirati da se naredne godine sredstva dodijele mnogo ranije, a da se ne čeka posljednja sedmica u godini. Kako je saopćeno iz Ministarstva za stambeno zbrinjavanje Roma, izdvojeno je 840.000, za njihovo zapošljavanje 200.000, za zdravstvenu zaštitu 300, te obrazovanje 40.000 maraka. Tražio sam da se sa njima potpiše da oni dobiju sredstva u slučaju neimplementacije, u slučaju nezavršetka projekta, da mi kao država Bosna i Hercegovina možemo povući mjenicu i vratiti sredstva nazad. Grant podrške jedinicama lokalne samouprave za implementaciju politike o suradnji s iseljeništvom iznosi 80.000 maraka. Organizacije osoba sa invaliditetom dobile su podršku vrijednu 66.000, a udruženje nacionalnih manjina 100.000 maraka. Za udruženja porodica nestalih lica u Bosni i Hercegovini izdvojeno je 50.000, odnosno organizacije za ljudska prava u cilju promocije ljudskih prava u Bosni i Hercegovini 80.000 maraka.